Posle nedavno usvojene odluke usledilo i raspisivanje javnih poziva za subvencije u boljoprivredi na teritoriji opštine Prijepolje. Kako objašnjava član opštinskog veća Zoran Despotović, zainteresovani poljoprivrednici mogu konkurisati po jednom od tri poziva. Prvi se odnosi na nabavku nove opreme mehanizacije i otvoren je do 15. oktober za što je opredeljeno 2,8 miliona dinara. Znači to je nabavka opreme za mužu, sladištenje i, i uhlađenje mleka zatim nabavka opreme za orezivanje voća i uklanjanje znači, biljnih ostataka biljnih ost nakon rezidbe. Tu spadaju trimeri, mulčari, tarupi i električne makaze. Što se tiče opreme za zaštitu bilja, tu su pumpe, atomizeri, znači to su velike pumpe koje se priključuju na traktore. Što se tiče nabavke nove opreme i za plasteničku proizvodnju, to spada plastenici i znači, e, konstrukcija za plastenike. I naravno u tom prvom konkursu, znači nabavka opreme za pčelarstvo. Drugi konkurs za subvencionisanje poljoprivrednika tiče se nabavke priplodnog materijala junica od 12 do 24 meseca, kao i jagnjad i jaradi od 3 do 6 meseci i za tu namenu izdvojeno je 9 miliona dinara. Nabavka sitne stoke mora isključivo ići preko pravnog lica. Može i preko fizičkog, naravno, ako ima registrovano registrovanu firmu. Što se tiče za nabavku priplodnih grla junica, tu je prvashodno ide overa između onih poljoprivrednih proizvođača koji imaju recimo mogućnost da prodaju, a drugi da kupe, to mora da se overi striktno kod notara. Maksimalan iznos za sitnu stoku je 300.000 dinara, a za krupniju 400.000. Fizičko lice ako ima firmu, znači tu su 80% 80%, a što se tiče prvog konkursa tu su subvencije 65% bez PDV-a. Što se tiče trećeg konkursa, treći konkurs je za regres za veštačko osemenjavanje, to je za prvo veštačko osemenjavanje, tu smo planirali, 000, tu smo planirali 3 miliona dinara i po jednom grlu znači za veštačko osemenjavanje košta 2000 dinara, znači uopšte da subvencioniše 2000 dinara. Za sva tri javna poziva neophodno je dostaviti konkursnu dokumentaciju, a svi detalji nalaze se na sajtu kao i na oglasnoj tabli opštine Prijepolje. Na konkursima mogu učestvovati svi registrovani poljoprivredni proizvođači koji ispunjavaju uslove, nakon čega će formirane dve komisije pregledati prijave i doneti odluke.